Udruženje mladih sa hendikepom Crne Gore uz finansijsku podršku glavnog grada pokreće projekat Podrška, a ne zanemarivanje, koji je namijenjen mladima sa invaliditetom od 15 do 30 godina, kazala je predstavnica ovog udruženja Anđela Miličić. Ona je u emisiji Lice Podgorica gradske radiotelevizije istakla da je neophodno podstaći mlade sa hendikepom da se informišu kako bi na najbolji način zastupali svoja prava. Cilj projekta Podrška, a ne zanemarivanje, je da se što više mladih sa invaliditetom aktivira u društvenoj zajednici, istakla je Miličić. Jedna od aktivnosti je, kako navodi, organizovanje grupe samopodrške. Ovakav vid aktivnosti je jako važan za osobe sa invaliditetom, za njihovo osnaživanje, za zagovaranje njihovih prava i da se prvenstveno postiču osobe sa invaliditetom da donose odluke, jer kao što sam prije rekla, u tom segmentu negdje od nas osoba sa invaliditetom se ne očekuje i negdje nismo, tako da kažem, negdje kroz samo odrastanje nismo učeni da je važno da mi osobe sa invaliditetom donosimo odluke, imamo pravo izbora, imamo pravo na kontrolu i imamo pravo na grešku, a to su negdje i tako da kažem negdje segmenti ono što je važno kada želimo da osamostalimo osobu sa invaliditetom. Projekat je namijenjen mladima od 15 do 30 godina koji žive, rade ili se školuju u Podgorici. Prijave su, kako ističe Miličić, otvorene do 26. juna. Potrebno je, naglašava Miličić, podstaći mlade sa invaliditetom da se informišu. Osnažiti im da je njihov glas jako važan, da je jako bitan i da su oni ti koji mogu da donesu i treba da donesu određene odluke i da utiču, znači, da se ovo društvo mijenja. Način na koji osobe s invaliditetom dolaze do komunikacija, do određenih informacija, znači negdje nisu uopšte motivisani, nisu prosto su negdje pasivni i negdje se stvara taj odnos prema da osobe s invaliditetom budu zavisne od svojih članova porodice. Ukoliko se osobama sa invaliditetom stvore adekvatni uslovi za život, zaključuje Miličić, postojaće i veće interesovanje kod ove kategorije društva da budu aktivni učesnici zajednice u kojoj žive.